Po završetku pirotskog kulturnog leta, Muzej Ponišavlja nastavlja i sa svojim redovnim aktivnostima. Samo dvorište muzeja predstavlja jedno od najautentičnijih mesta u Pirotu, pa se upravo tamo održavaju i brojne promocije. U subotu će biti predstavljeno jedno interesantno izdanje pod nazivom U društvu najboljih, vokalna grupa Piroćanke, orkestar i solisti, koje su zajedničkim snagama priredili Vesna Mijalković, Vasilije Petrović, Slavica Cvetković i Dejan Milenković. Tako i u subotu, iako muzej nije, da kažem, direktno učestvovao u pisanju te knjige, ali će dati punu tehničku podršku na realizaciji promocije knjige. Promocija je od 19.30, nadamo se lepom vremenu. Autor knjige, čuveni naš Vasica, koji će, po onome što ja znam, prikazati rad vokalne grupe Doma kulture uopšte u zadnjih nekoliko decenija. Očekuje se poseta sa strane, očekuje se da sve bude u najboljem redu i da Muzej Ponišavlja još jednom bude dobar domaćin i našim sugrađanima i gostima sa strane. I do kraja godine kustosi Pirotskog muzeja pripremaju interesantne programe za sve posetioce. Krajem septembra ide projekat Dani evropske baštine, autor je naš kustos Tanja. Tako da, evo, ja ne znam tačno koja, ali petu, šestu godinu se već uključujem u tom projektu Dani evropske baštine sa nekim našim projektom. U prvoj polovini oktobra bit će izložba Starinsko oružje. To je po meni isto vrlo zanimljiva izložba, to su sva oružja koja se nalaze u muzeju, ali nažalost naši posetioci nemaju prilike da vide, mi nemamo istorijsku postavku i ovo je prilika da u našoj maloj galeriji vide oko 40 vrsta oružja. Biće štampan katalog, ujedno to je i deo programa 100 godina završetka Prvog svjetskog rata, tako da autorska izložba Mile Panajotović, tako da očekujem takav jedan fantastičan događaj na tu temu i verujem kada je oružje u pitanju, znam u stvari da ima dosta interesenata, da će biti puno posetioca i naravno do kraja godine očekujemo i jedno izdanje sa Predraga Pejića, vezano je za arheologiju, to će biti po prvi put da je jedno izdanje iz oblasti arheologije sa ovih naših terena bude publikovano. Svi posetioci muzeja koji u subotu posete promociju monografije posvećene vokalnoj grupi Piroćanke moći će da vide i video koncert sa nekih od brojnih nastupa ove grupe.